Iz Doma zdravlja Prijedorna najoštrije su danas osudili napad na njihovog radnika u službi hitne pomoći i najavili da će preduzeti sve pravne i zakonske mogućnosti saradnje s nadležnim institucijama radi kažnjavanja počinioca. Povrijeđeni medicinski tehničar Prijedorskog doma zdravlja je pravovremeno zbrinut zahvaljujući brzoj intervenciji njegovih kolega iz službe hitne pomoći i službenika policijske uprave Prijedor, te je upućen na dalje liječenje i sada je stabilnog zdravstvenog stanja, saopšteno je iz Doma zdravlja. Lice AP je izvršilo brutalan fizički napad na našeg radnika NR u subotu oko 22 časa u službi hitne pomoći bez ikakvog opravdanog razloga tokom obavljanja njegovog redovnog posla, navedeno je u saopštenju. Uprava Doma zdravlja dala je podršku svim zaposlenim radnicima, naročito medicinskim, koji svoj posao obavljaju savjesno, profesionalno i odgovorno, te istakla da će preduzeti sve mjere zaštite na radnom mjestu da se slični incidenti ne bi ponovili. Ovo nije samo napad na radnika naše ustanove koji je pretrpio tjelesne povrede, već je to i napad na cjelokupnu profesiju i zdravstveni sistem, dodaje se u saopštenju. Uprava je zahvalila zaposlenima u hitnoj pomoći, službenicima policijske uprave Prijedor i zaposlenima u sektor security-a na pravovremenoj reakciji. Muškarac AP iz Prijedora uhapšen je nakon što je u Domu zdravlja Prijedor radniku hitne pomoći uputio ozbiljne prijetnje po život, a potom ga fizički napao nanijevši mu tjelesne povrede, saopštila je ranije danas policijska uprava Prijedor. Fizički napad na zdravstvenog radnika dogodio se u subotu 27. januara i Okružnom javnom tužilaštvu Prijedor biće dostavljen izvještaj protiv AP za počinjena krivična djela, ugrožavanje sigurnosti i tjelesna povreda. Radnici Doma zdravlja Prijedor danas su najavili da će u četvrtak 1. februara organizovati javno okupljanje kojim će pružiti podršku napadnutom radnom kolegi.